Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u novo izdanje emisije Aktualno na kanalu televizije Studentski grad. I večeras ćemo se baviti aktualnim studentskim dešavanjima, a za sam početak emisije evo šta izdvajamo iz sadržaja. Pričat ćemo o Fondu za mlade talente, njihovim aktivnostima, kao i konkursu za stipendiranje studija. Ministar prosvete Mladen Šarđević posetio je Fakultet političkih nauka i tom prilikom obišao radove na proširenju zgrade fakulteta. Predstavit ćemo vam mobilnu aplikaciju Poslonaut koja je namenjena svima koji traže posao. Saznaćete koje filmove ćete moći za vikend da pogledate u Domu kulture Studentski grad. Fond za mlade talente na godišnjem nivou stipendira i nagrađuje oko 2500 učenika srednjih škola i studenata. Od osnivanja fond je kroz stipendije i nagrade stipendirao više od 20.000 studenata i učenika srednjih škola. Večeras razgovaramo o fondu, aktivnostima i aktualnom konkursu za stipendiranje studija u Republici Srbiji. Gost emisije Aktualno je Miloš Radosavljević, koordinator radne grupe Fonda za mlade talente. Miloše, dobroveče i dobrodošli u emisiju Aktualno. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Vi dolazite ispred Fonda za mlade talente, pa možete malo da nas upoznate sa fondom, kada je osnovan, sa kojim ciljem? Tako je, dolazim ispred Fonda za mlade talente. To je jedno telo koje je osnovalo Vlada Republike Srbije, koje je prilično značajno i interesantno za studente i u Srbiji, ali i u inostranstvu. Dakle, 2008. godine Vlada Republike Srbije osniva Fond za mlade talente, u cilju pružanja finansijske podrške mladim talentima, odnosno učenicima srednjih škola i studentima koji se školuju i usavršavaju na visokoškolskim ustanovama u Republici Srbiji, ali i u inostranstvu. Od 2008. godine fond se nalazi u nadležnosti Ministarstva omladine i sporta, ali u sam rad fonda su uključena i druga ministarstva i neke izuzetno važne institucije i za same studente. Naime, Fond za mlade talente radom fonda koordinira ministar omladine i sporta Vanja Udovičić, ali u rad fonda su uključeni i ministri prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, takođe ministar finansija, ministar kulture, a posebno značajno je što su u rad fonda uključeni i rektor Beogradskog univerziteta, ali i predsednik Srpske akademije nauka i umetnosti. Kao što sam i rekao, 2008. godine, evo već praktično 8-9. godina kako Fond za mlade talente radi u okviru Ministarstva omladine i sporta, za ovo vreme mi smo nagradili i stipendirali više od 20.000 učenika srednjih škola i studenata i za te namene država je investirala negde više od 5,2 milijarde dinara. I mislim da je to izuzetno značajno, pogotovo zato što država po prvi put posle, da kažem, jednog perioda, pogotovo, da kažem, od Drugog svetskog rata, kada nije postojalo sistemsko ulaganje u mlade talente i jako uspešne ljude. Prvi put imamo, dakle, evo već sad 8, odnosno 9 godina za redom da Vlada Republike Srbije na ovaj način ulaže u mlade i kvalitetne ljude. Fond na godišnjem nivou stipendira i nagrađuje oko 2500 učenika srednje škole i studenata, pa koje konkurse fond raspisuje tokom jedne godine? Tako je, mi praktično svake kalendarske godine imamo tri programa koje raspisujemo. Dakle, uglavnom početkom godine krećemo sa najmlađima, sa srednjoškolcima. Negde, znači, u prvoj polovini godine raspisujemo konkurs za nagrađivanje učenika srednjih škola koji postižu izuzetne rezultate na domaćim i međunarodnim takmičenjima. To je jedan program koji je interesantan upravo za one mlade koji učestvuju na ovim takmičenjima. Znamo svi da naši mladi osvajaju izuzetno značajna priznanja i nagrade i medalje na svetskim olimpijadama iz matematike, fizike, astronomije i sporta. Upravo za ovakve uspešne mlade srednjoškolce raspisujemo ovaj konkurs i tu dodeljujemo nagrade u visini od 20.000 dinara do 200.000 dinara u zavisnosti od ranga takmičenja na kojima se rezultati ostvaruju. Dakle, ovde praktično svi učenici srednjih škola koji u trenutku osvajanja nagrade su učenici od 1. do 4. razreda srednje škola mogu dobiti nagradu Fonda za mlade talente koji dostave naravno overenu diplomu da su ostvarili rezultat sa tog takmičenja i praktično to je ta briga o najmlađima. Naravno, naše aktivnosti se nastavljaju i u toku godine. Te aktivnosti se nastavljaju sa raspisivanjem konkursa za stipendiranje studija drugog i trećeg stepena u zemljama Europske unije, zemljama Europske asocijacije za slobodnu trgovinu i na vodećim svetskim univerzitetima. To je praktično ovaj konkurs koji je namenjen studentima u inostranstvu koji žele da se dodatno usavršavaju u inostranstvu posle završenih osnovnih studija u toj zemlji. I ovaj konkurs u principu raspisujemo negde u junu, odnosno julu mesecu
i on traje negde do praktično kraja oktobra, ove godine traju do 1. novembra. Na ovaj način želimo da omogućimo našim studentima koji završavaju studije ovde u Republici Srbije osnovne, da se dodatno usavršavaju na najboljim svetskim univerzitetima. Mislim da to jeste jedan od jako kvalitetnih programa, s obzirom da imamo veliki broj naših studenta koji odlaze na vodeće svetske univerzitete. Fond za mlade talente dodeljuje do 500 stipendija za stipendiranje studija u inostranstvu i te stipendije se kreću do 1.250.000 dinara po kandidatu, s tim da, naravno, visina stipendije zavisi od broja kandidata koji ispunjavaju uslove konkursa i budžetskih sredstava koje Fond za mlade talente ima. Obično ta stipendija je negde oko 600.000 dinara, dakle negde oko 5.000 evra. Otprilike naši kandidati mogu računati na podršku države kada odlaze u inostranstvo. I praktično to su dva konkursa koje su nekako uvertira za onaj najveći... O kome ćemo večeras razgovoriti. Tako je. I taj konkurs za najbolji student u Republici Srbiji mi raspisujemo tradicionalno na kraju kalendarske godine, a pretpostavljam da ćemo upravo zbog vašeg gledalaca više pričati na temu tog konkursa. Tako je, pričamo o konkursu za stipendiranje studija u Republici Srbiji. Ono što je lepa vest ove godine je da je na inicijativu ministra omladine i sporta povećan broj stipendista sa 800 na 850, ako se ne varam, za osnovne studije, a 400 ostaje za master studije, je li tako? Tako je. Pa, eto, sami ste rekli, mi smo praktično imali ove godine nešto kasnije raspisivanje konkursa. Zbog čega? Studenti su se malo uplašili. I tu smo imali veliku, da kažem, i veliki broj pitanja i studenti su se brinuli da li će konkurs biti raspisan. Ono što je u principu bitno jeste da je, da kažem, opravdano smo kasnili sa raspisivanjem konkursa i razlog jeste zaista dobar za mlade i talentovane studente. Upravo ono što ste rekli na inicijativu ministra omladine i sporta Vanju Udovičića, mi smo uspeli ove godine da povećamo broj kandidata, odnosno studenta koje Fond za mlade talente stipendira. U odnosu na prethodnu godinu, ove godine će 50 studenta dobiti više stipendiju Fonda za mlade talente, dakle ukupan broj od 1250 studenta. Kao što ste rekli, 850 studenta završnih godina osnovnih akademskih studija i 400 studenta master akademskih studija. Ovaj konkurs, isto tradicionalno konkurs koji raspisuje Fond za mlade talente svake akademske godine, mi smo do sada praktično imali već 8 generacija studenta koji su dobili ovu stipendiju, to je negde blizu 9.000 studenta koji su stipendirani za završetak školovanja u Republici Srbiji. Ovaj konkurs je tradicionalni konkurs koji privlači najveću pažnju i javnosti, ali i studenta, i sa Beogradskog univerziteta, ali i sa drugih univerziteta. Ono što bi skrenuo svakako pažnju jeste da svakako se obraćamo svim studentima sa državnih fakulteta i univerziteta u Republici Srbiji, dakle svi studenti koji upisuju završne godine osnovnih akademskih studija ili master akademskih studija koji studiraju na državnim fakultetima u Republici Srbiji i državnim univerzitetima mogu aplicirati za stipendiju Fonda za mlade talente. Šta je potrebno od dokumentacije? Koji su još neki uslovi? Pretpostavljam da postoji određeni prosek i... Dakle, Fond za mlade talente kada raspisuje ovaj konkurs, mi smo pokušali, on jeste konkurs koji praktično ima najviše stipendista, gde se dodeljuje najveći broj stipendija. I svakako i samo interesovanje za ovaj konkurs jeste i najveće. Dakle, mi svake godine imamo praktično duplo veći broj kandidata koji se prijavljaju u odnosu na broj planiranih stipendija, odnosno stipendija koje dodeljujemo. Dakle, osnovni neki uslovi koji kandidati treba da ispune jeste da, pored onih, da kažem, najosnovnijih, da su državljani Republike Srbije, da imaju prebivalište u Republici Srbiji, jeste da su u školskoj godini za koju se konkurs raspisuje, evo sad konkretno govorimo o 2016-17. Akademskoj godini, dakle, moraju biti upisani na završnu godinu osnovnih ili master akademskih studija u Republici Srbiji. Moraju imati položene sve ispite iz prethodnih godina. Dakle, ovo je konkurs koji je nekako zamišljen za one kandidate koji su stvarno najuspešniji, najvredniji i upravo to, najbolji među najboljima, dakle, koji su očistili sve ispite iz prethodnih godina studija. Kandidati moraju imati najmanje prosečnu ocenu 8,5. U praksi ta ocena je dosta viša u odnosu na tu, ali neki minimum gde kandidati mogu aplicirati je, dakle, minimalna ocena je 8,5. Naravno, što se tiče godina starosti, to je do 25 godina za studente osnovnih akademskih studija i 27 godina za studente master akademskih studija. Dakle, mi smo nekako pokušali da studentima omogućimo da se na što lakši način prijavljuju za ovu stipendiju. Ove godine, kao što sam rekao, smo nešto kasnili, krajem decembra je konkurs raspisan, konkurs će trajati do 27. januara. To je do sledećeg petka. Tako, do sledećeg petka, dakle, dali smo praktično mesec dana mogućnosti studentima da apliciraju, imali smo u obzir i to da su bili novogodišnji božićni praznici, ali mislim da apsolutno postoji dovoljno vremena da kandidati prikupe dokumentaciju. Trudili smo se zaista da što manji broj dokumenata kandidati
dostavljaju Fondu za mlade talente. Čak i što se tiče državljanstava, sad ovaj novi zakon o državnoj upravi, dakle i mi možemo za kandidate tako je vaditi državljanstva i tu se trudimo nekako da što omogućimo lakši pristup i Fondu za mlade talente i načinu apliciranja. Dakle, dovoljno vremena kandidati imaju da podnesu konkursnu dokumentaciju. Mi se svakako nadamo da po završetku samog roka za apliciranje da ćemo vrlo brzo, a nadam se već tamo praktično krajem februara imati prve neke preliminarne rang liste kandidata, a da kažem negde u martu mesecu i konačne rezultate po ovom konkursu. Kako teče interesovanje, da li studenti po navici poslednje dane čekaju da se prijave, kako konkurenciju očekujete? Da kažemo da se prošle godine prijavilo 2062 kandidata, a poslednji master za master studijima je prosečnu ocenu 9,62, na osnovnim studijama 9,51, dakle ogromna konkurencija je bila prošle godine. Jeste, ovaj konkurs, pored toga što donosi izuzetno visoke stipendije za naše standarde, dakle stipendija Fonda za mlade talente čini mi se da najveći u zemlji što se tiče osnovnih i master studija. Dakle, kandidati dobijaju 30.000 dinara mesečno za period od 10 nastavnih meseci. I upravo kada pomenemo to da su to izuzetno visoka sredstva koje studenti dobijaju za završne godine studija, nužno je to da je i konkurencija velika. Tako da svake godine praktično imamo sve veći i veći broj kandidata koji se prijavljaju za ovu stipendiju. Ono kao što ste i rekli, izuzetno visoke prosečne ocene, dakle preko 9,5 recimo da je realno za one kandidate koji apliciraju da mogu dobiti stipendiju, mada taj prag od godine do godine zavisi od generacije do generacije i nikad sa sigurnošću pre završetka konkursa i formiranja rang listi ne možemo reći koja je to prosečna ocena. Ali svakako svi oni kandidati koji imaju preko 9 ili 9,5 prosek, svakako im preporučujem i pozivam ih da podnesu prijavu na konkurs Fonda za mlade talente. Kažem, konkurencija jeste velika, javljaju se studenti ne samo sa Beogradskog univerziteta, već i sa drugih univerziteta, ali to je nešto što je praktično neka zdrava konkurencija i to su sve mladi ljudi koji zaista svoje akademske obaveze završavaju u predviđenim rokovima, neki čak i pre toga. Tako da je nama zadovoljstvo da ovaj konkurs koji je nekako najobimniji što se tiče i prijava koje nama pristižu, radimo i da u najkraćem roku praktično, da kažem, objavimo te konačne rezultate. Mesečna stipendija, kao što ste rekli, iznosi 30.000 dinara, isplaćuje se u 10 rata, sada će biti isplaćeno nekoliko rata, je li tako? Kada da, to nekako možemo da očekujemo studente i to da interesuje? To je isto pitanje koje studentima vrlo značajno. Mi praktično smo nekako napravili jedan način funkcionisanja i isplate stipendija koje poštujemo praktično za svaku akademsku godinu. Ono što ja mogu da istaknem i što sam vrlo ponosan je da za razliku od nekih prethodnih godina i isplate nekih drugih stipendija, Fond za mlade talente ne kasni sa isplatom stipendija. Dakle, mi se i ugovorom kao ministarstvo obavezujemo da stipendije isplatimo najkasnije do 20. u mesecu. I apsolutno to poštujemo, dakle, mislim da u zadnjih nekoliko godina nismo imali nikakve kašnjenja. Ono što je takođe za studente značajno, pošto govorimo o akademskoj godini i da isplaćujemo stipendije za period od oktobra do septembra meseca, s obzirom da mi te finalne rezultate očekujemo u martu mesecu, ono što je uvek interesantno za one koji dobiju stipendiju je da ih negde u martu ili aprilu najkasnije očekuje isplata 5 ili 6 rata. Automatski, dakle, tada dobijaju tih prvih 5 ili 6 rata, a posle toga krećemo u onu običajnu proceduru gde ide mesec za mesec, dakle do 20. mesecu isplaćujemo stipendiju za prethodni mesec. Naravno, stipendije se isplaćuju za nastavne mesece, što znači da za juli i avgust mesec koji nisu nastavni, studenti ne dobijaju stipendiju Fonda za mlade talente, za sve ostale mesece naravno se dobija. Tako da to je neka procedura koju mi svakako smo već uspostavili i koja funkcioniše praktično nekoliko godina, tako da i ove godine naravno studenti mogu očekivati u tim rokovima isplatu ovogodišnje stipendije. Ono što studente interesuje svakako, da li se stipendije možda vraćaju i ko treba da vrati to? To je izuzetno, da kažem, bitno pitanje. Mi u samom tekstu konkursa imamo naznačeno da studenti potpisuju ugovor o stipendiranju sa Fondom za mlade talente, odnosno sa Vladom Republike Srbije, i da je jedna od ugovornih obaveza da rade u Republici Srbiji najmanje 5 godina po završetku studija, ili da budu, da kažem, evidentirani u Nacionalnoj službi za zapošljavanje minimum 3 godine. Ovo je, da kažem, naravno, studenti imaju neke druge ugovorne obaveze, dakle, sad kada, da kažem, objavimo ove konačne rang liste, mi svako onda studentima šaljemo ugovor koji potpisuju, oni imaju vremena, naravno, da pročitaju ugovor, da se upoznaju sa svim
odredbama ugovora, ali pored onih ustaljenih obaveza koje imaju po ugovoru, a to je da u rokovima završavaju studije, da nas obaveštavaju o svom statusu, ta upravo ugovorna obaveza jeste jedna od najbitnijih, a to je upravo to da provedu na radu u Republici Srbiji. Mi se nekako trudimo, s obzirom da su u pitanju mladi talenti, ja moram da istaknem da naše statistike i naši podaci koje mi imamo u Fondu za mlade talente su dosta ohrabrujući u odnosu na, da kažemo, one opštu statistiku koja je u Republici Srbiji. Možda baš zbog toga, zato što govorimo o najboljima među najboljima, i upravo ti mladi talenti i naši stipendisti su vrlo interesantni za poslodavce po završetku studija. Mi po nekim našim podacima imamo negdje između 65 i 70% mladih koji po završetku studija dobiju zaposlenje do godinu dana po završetku studija. To je izuzetno visok broj. Imamo jedan broj koji nastavlja dalje školovanje na univerzitetima u zemlji i inostranstvu, na drugim studijama, dakle na master ili doktorskim studijama. I ima određeni procenat koji ne može da dobije posao. E, tu se nekako i mi uklapamo u tu priču upravo kroz saradnju sa kompanijama i institucijama, pokušavamo mladima da obezbedimo i stručne prakse preko Fonda za mlade talente, koje naravno za najbolje kandidate nužno dovode i do zaposlenja u onim kompanijama s kojima imamo i potpisanu saradnju. Tako da to jeste, da kažem, ona najvažnija ugovorna obaveza jeste da kandidate po završetku studijama očekujemo da rade u Republici Srbiji, i to je jedno od najznačajnijih ugovornih obaveza koje kandidati preuzimaju potpisivanjem ugovora. Ako studiraju u inostranstvu, pretpostavljam da mogu da konkurišu za stipendiju, ako su na masteru u inostranstvu. Tako, dakle, što se tiče sad konkursa za inostranstvo, mi u principu, ono što je bitno je da kandidati moraju da imaju minimum jednu godinu završenu na osnovnim studijama u Republici Srbiji. Minimum jedna godina znači položeni svi ispiti predviđeni nastavnim planom i programom. Uglavnom se javljaju kandidati koji imaju celokupne studije završene u Republici Srbiji, ali kažem, minimum je jedna godina. Naravno, isto važi pravilo minimum 8,5 na osnovnim akademskim studijama. S obzirom da su u pitanju master i doktorske studije, tu je 27 godina za master studije, odnosno 29 godina za doktorski studij u inostranstvu. I naravno, ono što najbitnije, moraju biti upisani na neki od univerziteta u inostranstvu. Dakle, tu je isto jako bitna stvar koju želim da napomenem potencijalnim kandidatima koji možda posle osnovnih studija žele da se usavršavaju u inostranstvu, je da moraju biti upisani, ne primljeni na studiju u inostranstvu, jer nužno kada je neko primljen ne znači da je upisan, može biti primljen na nekoliko univerziteta. Nama potvrda o upisu znači i dokaz da je on upisan na neki od fakulteta. Za studiju u inostranstvu prosječna ocena nije toliko presudan faktor kao za studiju u Republici Srbiji. Znači, ta stipendija se lakše dobija. Pa, dobija se lakše, uslovno rečeno, gledaju se neke druge stvari. Gledaju se prosto da li je kandidat već bio stipendista Fonda za mlade talente, i dajemo prednost kandidatima koji nisu dobili stipendiju fonda. I s druge strane, gleda se rang univerziteta koji se upisuje. Dakle, tu prednost imaju svakako kandidati koji upisuju fakultete na listi vodećih svetskih univerziteta, koju Fond za mlade talente objavljuje zajedno sa konkursom, tako da tu gledamo nekako da imamo kvalitet kandidata, dakle, pogotovo sada kada je Beogradski univerzitet na šangajskoj listi već zauzeo neko svoje mesto, mi se nekako trudimo da kandidate šaljemo na univerzitete koji su bolje rangirani od Beogradskog univerziteta, da nekako imamo i kvalitet tih mladih ljudi koji odlaze na usavršavanje u inostranstvo. Svakako se isplati da studenti tokom školovanja uče vredno i stipendija ih sigurno čeka ako su vredni i dobar prosjek imaju i posle može neko zaposlenje. Da se vratimo na našu priču, mnogi konkurišu za dve stipendije ili više, konkretno mislim na stipendiju Ministarstva prosvete, koja konkurs za njih je otvoren, ako se ne varam, do 31. oktobra, vi malo kasnije otvarate taj konkurs, oni posle ne mogu da primaju, pretpostavljam, dve stipendije, već moraju da se odreknu jedne. Jeste, to je jedna isto jako bitna stvar i mislim da imamo najviše pitanja upravo to da li kandidati mogu da primaju jednu ili više stipendija. Nama i po ugovoru o stipendiranju je predviđeno da kandidati ne mogu dobijati dve stipendije iz budžeta Republike Srbije. To se odnosi na stipendiju Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, naravno i na stipendije lokalnih samouprava, to moram isto da skrenem pažnju, jer one praktično se dotiraju iz istog budžeta. Dakle, kandidati koji dobiju stipendiju Fonda za mlade talente i odluče se da potpišu ugovor sa Fondom za mlade talente, naravno potpišu ugovor, oni se moraju odreći bilo koje druge stipendije koje dobijaju iz budžeta Republike Srbije, pod kojom sam naravno pomenuo da se podrazumuje i ova stipendija Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Naravno, ceo postupak odricanja stipendije sa ministarstvom moraju raditi sa samim Ministarstvom prosvete. Vrlo često i nas zovu da pitaju. Naravno, mi nemamo nikakve ingerencije s obzirom da se te stipendije ne nalaze u našoj nadležnosti. I takođe bih istakao jednu drugu stvar i jedno pitanje koje se takođe vrlo često postavlja, a koje smo mi čak i predvideli konkursom,
a to je da kandidati ne mogu dobijati stipendiju Fonda za mlade talente za istu godinu istog stepena studija. Vrlo često se desi da kandidati upišu master studij ovdje kod nas u zemlji, a onda se posle recimo godinu ili dve dana odluče da upišu master u inostranstvu. Nažalost, ako su primali stipendiju Fonda za mlade talente u Republici Srbiji, neće moći dobiti stipendiju za master studij u inostranstvu, dok ukoliko upišu doktorski studij u inostranstvu, mogu dobiti stipendiju zato što to prosto napredovanje u tom nekom akademskom smislu. A Miloše, koji su neki dalji planovi Fonda za mlade talente? Pa mi praktično uvijek imamo ove zacrtane planove što se tiče raspisivanja konkursa. Dakle, svake godine raspisujemo ova tri pomenuta konkursa i tu se trudimo da budemo maksimalno tačni u smislu samog raspisivanja i objavljivanja konačnih lista, isplata stipendije. Dakle, i ove godine nas također očekuje prvo raspisivanje konkursa, odnosno završetak čitavih procedura po ovom konkursu za stipendiranje studija u inostranstvu koji je trenutno aktuelan. Dakle, tu se nadamo da ćemo do aprila mjeseca, to jest marta, završiti sve procedure i da ćemo do kraja marta ili početka aprila isplatiti ove prve rate stipendije. Odmah posle toga nas očekuje raspisivanje konkursa za najbolje učenike srednjih škola. Tradicionalno on praktično je do juna ili do jula završen i na kraju ovaj postupak završavamo sa raspisivanjem konkursa za studente u inostranstvu koji se raspisuje negdje u junu ili julu mjesecu i njega završavamo do kraja godine. Naravno, posle se ponovo ponavlja čitava procedura, raspisujemo konkurs za 17. 18. godinu za najbolje studente u Republici Srbiji. Dakle, uvijek je kod nas nekako intenzivno i radno. Uvijek je neki konkurs i uvijek su neki konkursi otvoreni i uvijek se trudimo da pored toga imamo i svečane dodale stipendije, a to je nešto što znači i mladim ljudima gdje im ministar lično uručuje ugovore. To ponavljamo pogotovo evo i za ove potencijalne naše dobitnike stipendije ovdje na našim univerzitetima i ove godine ćemo svakako imati te svečane dodjele. Mislim da je to zaista jako bitno i za te mlade ljude, neko i njima ukazujemo poštovanje na taj način što organizujemo takve događaje. Naravno, ostaje i ova aktivnost vezana sa kompanijama, sa našim poslovnim partnerima na stručnim praksama. Biće i ove godine nekih, da kažem, poziva otvorenih poziva i naših saopštenja na sajtu gdje će moći mladi da se... Svakako predlažemo i da prate vaš sajt i sve informacije su dostupne. Mi smo nekako se tu pokušali da budemo onako proaktivni u tom smislu, pa nekako na najneposredniji način kandidati mogu dobiti informacije na našoj Facebook stranici, on sad već ima više od 12.000. Mlade vole društvene mreže, tu može dostupne informacije. Naš sajt se redovno ažurira, naravno tu su kontakt telefoni i svakog radnog dana Fond za mlade talente 311-0785, znači tu neposredno mogu na telefonskoj liniji dobiti informacije i naravno na e-mail adresi koja je dostupna na sajtu Fonda za mlade talente. I da kažemo da je konkurs za stipendiranje studija u Republici Srbije otvoren do sljedećeg petka 27. januara. Tako je, još malo vremena je ostalo, tako da pozivamo sve naravno zainteresovane studente i kandidate da se prijave na ovaj konkurs. Svakako mi ćemo vrlo brzo završiti sve procedure posle konkursa, objaviti liste. Tako da eto, još jednom pozivamo i studente Beogradskog univerziteta i studente koji su ovdje u studentskom gradu, ali i šire da se svakako prijave na ovaj konkurs Fonda za mlade talente. Miloše, hvala vam mnogo na ovom gostovanju. Hvala i vama. Bio je ovo Miloš Radosavljević, koordinator Fonda za mlade talente, a mi nastavljamo dalje s emisijom. Ukoliko studirate na Univerzitetu u Beogradu, a rodom ste iz Vlasotinca, sljedeću vest pažljivo slušajte. Komisija za dodelu jednokratnih nagrada studentima raspisala je konkurs za dodelu novčanih nagrada najboljim studentima sa teritorije opštine Vlasotince za školsku 2016-2017. godinu. Biće dodeljeno 60 nagrada i to 45 nagrada po 15.000 dinara studentima na osnovnim studijama i 15 nagrada po 25.000 dinara studentima na studijama drugog i trećeg stepena. Konkurs je otvoren do 15. februara. Slede i ostale studentske vesti koje je pripremila Jovana Arsić. Daćemo sve od sebe da se radovi na proširenju zgrade fakulteta nastave na proleće, izjavio je ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladen Šarčević prilikom posete Fakulteta političkih nauka. Šarčević je razgovarao sa dekanom doktorom Draganom Rasimićem, prodekanima i profesorima i obišao radove na proširenju zgrade fakulteta.
Ministar i predstavnici fakulteta razgovarali su o daljim planovima za razvoj Fakulteta političkih nauka, finansiranju kao i o stanju nastave i nauke na fakultetu. Razvojna agencija Srbija raspisala je konkurs za izbor najboljih projektnih ideja koje za cilj imaju predstavljanje investicionog projekta u jednom regionu ili delu regionu u Republici Srbiji. Pravo na učestvovanje imaju projekti ili timovi visokoškolskih ustanova. Projektni tim čine jedan profesor u ulozi mentora i studenti visokoškolske ustanove. Vrednost prve nagrade iznosi 1.000.000 dinara. Konkurs je otvoren do 31. marta 2017. godine. Prijava i drugi prateći obrasci dostupni su na www.ras.gov.rs. Studentsko takmičenje Ace the Case biće po četvrti put održano u Beogradu od 1. do 3. marta 2017. godine u organizaciji kompanije KPMG. Na ovom takmičenju studenti imaju zadatak da rešavaju poslovne probleme koristeći svoje teorijsko znanje iz oblasti ekonomije, finansija i menadžmenta. Rok za slanje prijava je 10. februar. Na takmičenje se mogu prijaviti studenti završnih godina ili master studija. Za prijavu je potrebno pripremiti CV i motivaciono pismo na engleskom jeziku. Za više informacije posjetite sajt kpmg.rs. Matica Srpska otvorila je konkurs za dodelu Pupinove nagrade za studentske radove koji predstavljaju doprinos tehničkim i prirodno-matematičkim disciplinama. Na konkurs se mogu prijaviti studenti svih univerziteta sa srpskog govornog područja, sa svojim diplomskim, master, magistarskim ili drugim naučnim radom. Prijave s radovima se mogu poslati do 20. februara 2017. godine na adresu Matica Srpska, Matice Srpske 1, 21.000 Novi Sad sa naznakom za Pupinovu nagradu Matice Srpske. Studenti Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu plasirali su se na regionalno finale prestižnog takmičenja EU European Law Moot Court Competition, koji će biti održano od 16. do 19. februara u Napolju. Tim čine studenti Isidora Grabež, Ivana Barać, Đorđe Vičić i Nikola Milovanović, kao i mentor koji je pripremio tim profesor dr. Tatjana Jovanić. U velikom finalu, koji se tradicionalno održava u Evropskom sudu pravde u Luksemburgu, početkom aprila učestvuje u pobjednici regionalnih takmičenja. Kako da nađem lako posao u studije? Da li je moguće zaraditi džeparac, a da faks ne trpi? Kako da platim školarinu i pomognem mojima? Neka su od najčešćih pitanja i dilema koje muče mlade u Srbiji. A mladi sada ove probleme mogu da prevaziđu uz aplikaciju Poslonaut, koja studentima omogućava da brzo i lako pronađu posao i obezbede sebi dodatni prihod u studije. Više o ovoj aplikaciji, kako funkcioniše, koji su poslovi u ponudi, saznaćemo od Marijane Jelić, a ona je zadužena za poslovni razvoj. Marijana, dobroveče i dobrodošla u emisiju Aktualno. Hvala. Šta je ideja same aplikacije Poslonaut? Osnovna ideja same aplikacije jeste da pomogne mladim ljudima pre svega, ali naravno i svim ostalima koji su u potrazi za poslom, da što pre njega pronađu, a isto tako sa druge strane da pomogne kompanijama da što pre zaposle novog radnika, znači da taj proces bude što kraći i što jednostavniji. Koliko korisnika ima sama aplikacija, koliko kompanija, sa koliko kompanija sarađujete? Trenutno aplikacija ima preko 52.000 korisnika i imamo između 700 i 800 kompanija koje putem nas oglašavaju svoje upražnjena radna mesta. Tako da trenutno aplikacija ima oko 500-600 otvorenih radnih mesta za celu Srbiju. I dosta radnih mesta i dosta korisnika, svaka čast. Kome su namenjeni ti poslovi? Da kažem, poslovi su namenjeni svima, ali fokus jeste na blue collar poslovima, odnosno na poslovima koji ne zahtevaju visoku stručnu spremu. To su najčešće poslovi u ugostiteljstvu, odnosno konobari, kuvari, šankeri, frizeri i takve vrste poslova, prosto da mladima dopune budžet tokom studija, a naravno starijima koji su od samog početka se bave takvim stvarima, jednostavno da mogu lakše da dođu do novog radnog mesta, pozicije i sl. Vaša ciljna grupa, pretpostavljam da su mladi studenti, do koliko godina, da li postoji tu neka starosna granica, ne? Pa nema, da kažemo, pre svega to su korisnici mobilnih telefona, pa da kažemo od 18, 19, 20 godina, zavisi kada završe srednje škole ili ukoliko su na fakultetima,
pa žele da rade tokom studija oni i naravno svi stari koji su u potrebi za poslove. Koji su onako, da kažemo, neki poslovi koji su najzastupljeniji? Šta to mladi najviše traže i šta to najviše vole? Najzastupljeniji je, da kažemo, posao konobara. To je neka pozicija za koju, ja mislim, imamo najviše otvorenih radnih mjesta i to je ono gde mladi možda i najviše vole da rade pored prodaje. Znači, prodaje na drugom mjestu, da li je to prodaja u maloprodajnim objektima ili rad neko, na primjer, fotokopirnici, tako nekim sličnim objektima. Pored toga, ja mislim, otprilike da su kuvari, slede frizeri i tako te neke pozicije. Kako funkcioniše sama aplikacija? Vrlo jednostavno, mi smo pre početka misije isprobavali to. Tako je. Potrebno je da se preuzme sa Google Play Store, u potpunosti je besplatno. Registracija može naravno putem Facebooka ili putem mail adrese. Nakon što se registrujete, unesete svoje ime i prezime, odaberete pozicije koje želite da radite, odnosno u okviru kojih poslove želite da pregledate. Zatim mi uzimamo vašu lokaciju gde se nalazite, odnosno adresu. To je veoma važno zato što upravo na osnovu te lokacije mi vama prikazujemo poslove koji su blizu. Tako da sljedeći korak kada vam prikažemo poslove, to će upravo biti raspoređeni poslovi prema blizini i prema prethodno odabranim kategorijama, odnosno radnim mestima. I kad nađemo neko radno mesto, mi tamo možemo odmah da okrenemo poslodavca, da mu pošaljemo poruku. Tako je, upravo i to jeste naša, da kažem, najveća prednost, ta brzina, što vi kada odaberete oglas za posao, vi odmah u okviru njega možete da jednim klikom pozovete poslodavca ili mu pošaljete besplatno poruku u okviru aplikacije. To je nešto što, da kažem, nemate nikakav trošak za tu poruku, funkcioniše kao Viber ili WhatsApp. Jednostavno pošaljete i njemu stigne notifikacija da je primio i sve se to odvija bukvalno in real time, što kažu, odmah u momentu. Tako da, baš danas smo imali jedan primjer odličan da je čovjek zaposlio radnika u danu. Samim tim, ta osoba koja je tražila posao, čim je zvala, odmah je dobila. Posao, tako da. To je ono što je naša misija ujedno. Samo da kažemo možda što je bitno, da li aplikacija podržava sve sisteme, Android, iPhone? Trenutno je dostupna samo za Android uređaje, ali za nekih mjesec dana bit će dostupna i za iPhone, odnosno za iOS uređaje. Da li ste vi zadovoljni kako to sve funkcioniše kao deo tima koji radi u Poslonautu? Jesmo, da kažem, vrlo smo zadovoljni, pogotovo što ja sam godinu dana ovdje i kada sam došla, bilo nas je četvoro, dva programera, ja i kolega Nemanja koji je osnivač aplikacije, odnosno firme. Sada nas je već osmoro, četvoro nas je u poslovnom razvoju, imamo još jednog novog programera. Sve jako brzo funkcioniše, dinamično je, čak smo, ovo nam je druga verzija aplikacije. Prva verzija aplikacije... U aprilu je predstavljena, jeste, tako? Prva je izašla u aprilu, a nova verzija je sada od novembra prethodne godine. Tako da dinamično je, brzo, rezultati su... Isto, da kažem, odlični. Neki način brzi i odlični, tako da jako smo zadovoljni. Sada možemo da apelamo i na poslodavce da se javljaju, naravno, tako? Naravno, jer najveći benefit oni možda čak i imaju, pored kandidata koji su u potrebi za poslom, što njima omogućavamo da dođu jako brzo do upražnjenog, to jest da popune upražnjeno radno mesto. I njihovo to oglašavanje je, pretpostavljam, besplatno? Postavljanje prvog oglasa je u potpunosti besplatno. Kako bi oni pre svega mogli da testiraju aplikaciju i uvere se koliko brzo će pronaći radnika i, odnosno i zaposliti, a kasnije već ide i po redovnom cenovniku se naplaćuje, tako da. Još jedno možda bitno pitanje za studente, sigurno to interesuje mlade koji traže posao. Znamo da omladinske zadruge, ako se zaposlimo preko njih, od prve zarade uzimaju neki deo novca. Ovdje se ne uzima ništa, ali tako? Što se tiče nas, mi ne uzimamo ništa. Ako ih zaposlite, vi ne uzimate ništa, pretpostavljam. To već je dogovor između njih i poslodavca. Mi smo tu da oglasimo upražnjeno radno mesto, ali sav dalji dogovor, uslove rada, plata, plaćanje, sve oni dalje to prosto između sebe se dogovaraju, tako da mi tu nemamo previše utjecaja. Mi smo tu da im ponudimo u najbržem roku da dođu do toga, ali dalje oni sami pregovaraju sa njim. Prosto nismo posrednici u tom smislu. Beograd nije samo uključen, pretpostavljam da su tako neki gradovi širom naše zemlje. Tako je, uključena je cela Srbija, odnosno svi gradovi u Srbiji, ali najviše radnih mesta imamo u Beogradu, što shodno situaciju uopšte u celoj zemlji, ali radimo na tome da povećamo i u ostalim gradovima u Srbiji broj oglasa i kandidata, naravno. Da je ova aplikacija dobra i da odlično funkcioniše, pokazuju i nagrade, i to dve evropske nagrade. Molim te, reci nam nešto više o tome. Evo ovako, jako smo ponosni na te dve nagrade. Dobili smo je odnosno to je Evropska nagrada mladih, iza koje stoji Evropska komisija, čije priznanje imamo. I druga nagrada, odnosno dobili smo je
od austrijske pokrajine Stirije kao projekat sa najvećim tržišnim potencijalom. U okviru tog takmičenja, u okviru 7 grupa, mi smo pobednici iz jedne važne, odnosno u okviru kategorije novac je vredan, odnosno novac vredi. Tako da, jako smo ponosni, jako odlično je to takmičenje i lepo smo se tamo proveli, imali smo priliku i da upoznamo se i sa drugim mladim ljudima koji takođe rade na odličnim projektima, razmenimo iskustva, znanje i naravno njihov feedback nam je od velikog značaja, da kažem. Tako da, jako smo ponosni, hvala. Evo, ja vam ovom prilikom i čestitam. Hvala. A koji su vam neki dalji planovi i kako će se u narednom periodu sama aplikacija razvijati? Ovako, da kažem, mi smo na neki način svoj prvobitni cilj ostvarili, to je da omogućimo ljudima da pronađu posao u jednom danu. To nam je bio onako neki cilj. Dalje jeste da zaokružimo celu Srbiju, što kažem, da naša aplikacija bude dostupna u svim gradovima i da bukvalno kogod je u potrezi za takvom vrstom posla, da mu je sinonim u glavi poslonaut, tu ću pronaći posao. Isto tako i poslodavcima, čim mu zafali radnik, odnosno uprazni se neko radno mesto, da odmah može da pronađe. Nakon toga, naši dalje planovi jesu da pokušamo na nekom inostranom tržištu, tamo da kažem da se oprobamo i tamo da probamo da uradimo isto što i pre svega ovdje kod nas. Evo, poštovani gledalci, čuli ste, dakle, odmah vaše telefone u ruke, Google Play, aplikacija Poslonaut i možda već danas ili sutra dobijete posao. Marijana, hvala mnogo na ovom gostovanju, nadam se da ćemo se ponovo videti i da pričamo možda o nekim novim nagradama. Naravno, hvala vama. Vi, poštovani gledalci, ostanite dalje uz naš program. A pre nego što pređemo na kulturu, reći ću vam da je počeo upis u Biblioteku Doma kulture Studentski grad za 2017. godinu. Godišnja članarina je 1500 dinara, a za upis je potrebno poneti važeći indeks, ličnu kartu i fotografiju. Pravo upisa imaju studenti svih fakulteta u Beogradu. Sada sledi rubrika Izađi i zabavi se, koju je pripremila Jovana Pavlović. Predstava Novo dobo u režiji Dina Mustafića biće premijerno prikazana u subotu 21. januara u 20 časova u Bitev teatru. Ovo je samo jedna priča o čoveku sa moralnim integritetom koji nije preživeo tranziciju. Novo dobo je groblje etičkog idealizma. Istakao je poznati sarajevski reditelj Dino Mustafić. Dramaturg Vuk Bošković tekst predstave je pisao po motivima knjige eseja Radnici i seljaci Viktora Ivančića. U predstavi igraju Mirjana Karanović, Boras Isaković, Ermin Bravo, Snežana Bogićević i Slaven Došlo. Reprize predstave biće 22., 23. i 24. januara. Izložba španskog umetnika Pabla Picassa pod nazivom Picasso izbor dela iz Voler Suite svečano je otvorena sinoć u galeriji Kuće Legata i trajeće do 5. aprila. The Voler Suite je ciklus od 100 dela u neoklasičnom stilu koji umetnik napravio od perioda od 1930. do 1937. godine. Kolekcija je dobila naziv po trgovcu umetničkih dela Ambrozu Volardu. Izložba obuhvata čak 84 dela iz istoimenog ciklusa. U okviru filmskog programa Panorama u Domu kulture Studentski grad od 20. do 22. januara biće održan filmski program posvećen savremenom, dugometražnom i igranom dokumentarnom filmu. U petak 20. januara u 18.20 časova biće prikazan film Neruda Pabla Larraina. U subotu 21. januara u 18 časova prikazivaće se dokumentarni film Požar na moru Gianfranca Rossija, dok će u 20 sati biti prikazan film Beskrajna poezija Alejandra Jodorovskog. U nedelju 22. januara u 18 časova biće održana projekcija filma Gospođica nemoguća Emily Deleuze, dok će u 20 časova biti prikazan dokumentarni film Ljubavnici despot Roberta Kanana i Rosa Adama. Cena ulaznice će iznositi 200 dinara, a projekcije će se održavati u maloj sali. Tribina Kluba za kulturu i umetnost KAZ pod nazivom Kafka romantičarska proza kao temelj fantastične književnosti biće održana u četvrtak 26. januara u 19 časova u klubu Knjižari Magistrala. U razgovoru će učestvovati dr. Miodrag Loma, magistar Vladimir Bogićević i magistar Vuk Petrović. Stručnjaci sa Katedre za opštu književnost i teoriju književnosti Filološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu ističu da je cilj tribine ukazivanje najpre na fantazijske temelje svetske književnosti te na srodnost žanovske i kafkijske fantastike.
Treći festival savremenog eksperimentalnog filma Rez biće održan od petka 20. do nedelje 22. januara u Domu omladine Beograda. Ovogodišnja autorka, čiji će filmovi biti u fokusu, jeste Sharon Lockhart sa temom Geografija rada i pored nje još dva autora savremenog američkog eksperimentalnog filma, Deborah Stratman i James Benning. Na festivalu će biti prikazani filmovi Parabola Iliansa, Izlaz dvostruka oseka i mnogi drugi. Nakon promocije filmova biće održana feedback sesija. Ulaz na sve projekcije i programe je besplatan. Pregledom kulturnih dešavanja završavamo emisiju Aktualno za četvrtak 19. januar. Nadam se da ćete i dalje nastaviti vredno da učite i polažete ispite, a u pauzi naravno gledate program televizije Studentski grad. Sve emisije možete pogledati putem našeg YouTube kanala RTV Studentski grad. Također možete nas pratiti putem Facebooka i Instagrama i naravno našeg sajta www.rtvsg.rs. Ukoliko imate neki predlog, komentar, sugestiju ili pohvalu, onda nam pišite na aktualno@rtvsg.rs. Hvala na pažnji i želimo vam prijatno večer.